Srbija je zemlja manifestacija, festivala, vašara, sabora, koncerata i ostalih dešavanja, okupljanja koja se mogu svrstati u industriju događaja. Stanovnici Srbije kao retko ko vole da se druže, zabavljaju, takmiče, vesele i slave život različitim povodima. Prethodne godine pomno smo pratili atmosferu tih dešavanja i u ovom novogodišnjem specijalu osvrćemo se na svetkovine koje caruju tokom zime i proleća.